Broj pozitivnih od koronavirusa u Staropazovačkoj opštini raste i u ovom momentu iznosi 30 aktivnih slučaja, dok broj pacijenata koji se dnevno javi u tri COVID ambulante premašio je 100 i na nivou je vrhunca drugog talasa iz jula meseca ove godine. Od sutra će u COVID ambulanti u Staroj Pazovi biti duplirane medicinske ekipe kako bi se ubrzali pregledi, istakao je za radioteleviziju Stara Pazova epidemiolog dr. Duško Kolodžić. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj počeo je sa primjenom brzih antigenskih testova. Procena je da na teritoriji opštine Stara Pazova ima sigurno više od zvanično 30 registrovanih zaraženih iz razloga što neki pacijenti zbog blagih simptoma se ni ne jave lekaru, a određeni pacijenti se javljaju direktno u COVID bolnice u Beogradu i bivaju registrovani kao zaraženi na teritoriji glavnog grada. Budući da je u susednoj Inđiji u ovom momentu preko 80 zaraženih, a Beograd predstavlja najveće žarište u zemlji, epidemiološka situacija u našoj opštini i nije tako problematična.